Ovogodišnja tema Svjetskog dana turizma, turizam povezujući kulture, ima namjeru skrenuti pažnju na ulogu turizma u povezivanju svjetskih kultura. Činjenica je da je oko 940 miliona turista prešlo međunarodne granice u prošle godini. Govori da razni narodi kulture nikada nisu bili bliži jedni drugima. Povodom Svjetskog dana turizma, generalni sekretar Ujedinjenih naroda Ban Ki-moon rekao je da je Svjetski dan turizma prilika da se prisjetimo važnosti turizma za globalnu dobrobit. Dok putujemo, upoznajemo druge kulture i slavimo ljudsku različitost. Prepoznajemo turizam kao snagu koja kreira tolerantni, otvoreni i ujedinjeni svijet, rekao je generalni sekretar UENA. I naša zemlja se već neko vrijeme smatra jednom od najatraktivnijih turističkih destinacija u dijelu jugoistočne Evrope. O uspjesima turizma u BiH govori podatak da je za sedem mjeseci u ovoj godini ostvareno 389.913 turističkih dolazaka, što je za 4,5% više u odnosu na isti period prošle godine. Bosnu i Hercegovinu u ovoj godini najviše je posjetilo turista iz Hrvatske, a zatim Srbije, Slovenije, Turske i Italije. Ovogodišnji će Svjetski dan turizma također privući pažnju na važnost očuvanja i promoviranja svjetskih kultura u svim njihovim oblicima. Kultura, jedan od razloga zbog kojih milioni turista putuju i troše, sama po sebi je izuzetno važna, ali je također važno oružje za razvoj i održivost turističkog sektora. Kulturom se mora ozbiljno upravljati i štititi je, baš kao što to navodi Globalni etički kodeks za turizam. Turističke se politike i aktivnosti moraju provoditi s poštovanjem za umjetničku, arheološku i kulturnu baštinu, koje treba zaštititi i ostaviti generacijama koje dolaze, jer zahvaljujući turizmu, milioni ljudi iz različitih kultura su zbliženi širom svijeta kao nikada prije.